Neće Čaura da otkrije ubicu, ali će otkriti način na koji su oni ubijeni. Na taj način vi već imate neki trag, rekao je Božidar Spasić. U telima članova porodice Đokić obdukcijom je pronađen jedan projektil kalibra 9 mm i tri projektila kalibra 7,65. Sa po jednim hicem u glavu usmrćeni su Goran i njegova ćerka Lidija, a sa dva hice Goranova supruga Gordana. U automobilu je pronađena čaura koja bi mogla da bude jedan od ključnih dokaza. Neće Čaura da otkrije ubicu, ali će otkriti način na koji su oni ubijeni. Na taj način vi već imate neki trag, rekao je Božidar Spasić, penzionisani šef specijalnog tima službe državne bezbednosti. Desetak ljudi koji su na neki način povezani s porodicom Đokić ispitano i prošli su poligraf. Forenzičari su uzimali DNK od određenog broja ljudi jer i daske koje su bile prebačene preko spaljenih tela ubijenih mogla na sebi da sadrže fizičko-hemijske dokaze i da budu jedan od tragova koji vodi ka ubicama. Grupa forenzičara prikuplja te tragove i oni se odnose u laboratoriju. Mi smo među prvima po jačini te forenzičke istrage i tu se vrši obrada tog materijala, kazao je Spasić. Sve više nepotvrđenih informacija i pretpostavki koje iznosi ne samo laička javnost i mediji, već i policijski funkcioneri. Spekulacije ne doprinose ničemu osim uzbunjivanju javnosti. U ovom trenutku niko sa sigurnošću ne može da tvrdi šta se tačno dogodilo i na policiji i forenzičarima je da što pre rasvetle ovaj zločin.